Ljiljana Arbutina je prošle godine ostala bez sina. 19-godišnji Jovan Arbutina je poginuo kada ga je udario automobil dok je prelazio preko pješačkog prelaza. Ljiljana i dalje traga za pravdom. 6 mjeseci zatvora na koliko je osuđen vozač automobila koji je udario njenog sina nije adekvatna kazna, priča Ljiljana. Očekuje da će na kraju ipak dočekati pravednu kaznu za smrt njenog djeteta. Naravno da očekujem, ne samo radi moga Jovana, već radi sve ove dječice. Ja svako dijete koje nastrada oplačem, zato što sam majka i znam kako to boli. A ja sam rekla, ja stati na ome neću. Veća brzina kretanja automobila od dozvoljene, koja je bila kobna za Jovana Arbutinu, je glavni uzrok saobraćajnih nesreća sa smrtnim ishodom. U Republici Srpskoj je prema zvaničnim podacima samo u prvih 10 mjeseci ove godine u saobraćaju nastradalo 114 osoba. Kad se uzme period od nekih 10 godina, Republika Srpska je značajno smanjila, recimo 2011. smo imali 163 poginula, smanjuje broj poginulih konstantno, nije to ono što nas može zadovoljiti u ovom trenutku, treba mnogo više da se odvaja i resursa i ljudskih i onih drugih kako bi smanjili, da nam i putevi budu bezbjedniji i da imamo i bezbjednije učesnike u saobraćaju. Među faktorima koji ugrožavaju bezbjednu vožnju je upravljanje vozilima u pijanom stanju, ali i loši i neredovno održavani putevi koji su često puni rupa i oštećenja, koja pri većim brzinama mogu da dovedu do saobraćajnih nesreća sa ozbiljnim posljedicama. Krpljenje udarnih rupa se vrši u gradu Banja Luci, se vrši na osnovu redovnog održavanja gradskih saobraćajnica, tako da su to naše neke redovne aktivnosti koje mi saniramo. Vezano za stanje bezbjednosti saobraćaja na području grada Banja Luka, mi otprilike u prosjeku imamo negdje oko 21 poginulo lice na godišnjem nivou. Nadležni su najavili da će uskoro biti usvojeni novi zakon o bezbjednosti saobraćaja koji će značajno pooštriti kazne za saobraćajne prekršaje. Pitanje je koliko će na smanjenje broja saobraćajnih nesreća uticati samo pooštravanje kaznene politike, bez boljih puteva, više prevencije i bolje edukacije učesnika u saobraćaju.